Nakon uspostavljene saradnje na lokalnom nivou u Sjenici 2020. godine između Stranke pravde i pomirenja i grupe građana bez diskriminacije Aldin Dino Kurtović, ova dva politička subjekta nastavljaju zajedničku saradnju i na parlamentarnom nivou. Prepoznajući zajedničku potrebu saradnje i djelovanja, sporazum o saradnji potpisali su predsjednik Stranke pravde i pomirenja u Samezu Korlić i predsjednik grupe građana bez diskriminacije Aldin Kurtović. Potpisnici sporazuma su se saglasili da će se zajednički zalagati za politiku pravde i pomirenja koju je afirmisao rahmetli akademik muftija Muamer Zukorlić i da će na tim principima biti zasnovano njihovo zajedničko djelovanje u Narodnoj skupštini i vladi Republike Srbije.